Udruženje građana Svarog i Svrljiga organizuje prvu izložbu gljiva, lekovitog bilja i šumskih plodova u svrljiškom selu Grbavču. Iz udruženja Svarog najavljuju da će se izložba održati u sredu 16. juna 2018. godine, a po programu koji je predviđen za taj dan najprije će biti organizovano jutrenje i branje gljiva na obroncima Kalafata, a izložba gljiva, lekovitog bilja i šumskih plodova će u Grbavču biti otvorena u 14 sati. Osim izložbe, bit će organizovano i predavanje iz oblasti gljivarstva, degustacija kulinarskih specijaliteta od gljiva i šumskih plodova, kao i degustacija najpoznatijeg svrljiškog specijaliteta belmuža i drugih đakonija iz naše kraja. Organizatori manifestacije su, pored Udruženja Svarog, Centar za turizam, kulturu i sport Svrljig i Mesna zajednica Grbavče.